Zagreb, nego je otišla u neki drugi grad. Znači, nije propalo. Ovako, znači, da, vidio sam danas konferenciju za medije zastupnika, da, ne moram ga spomenuti, znamo svi da je pročelnik iz bivše prethodne vlasti, koji nas je prozvao za nesposobnost u povlačenju EU novca. Pa ajde da to još jednom demantiramo. Mi trenutno povlačimo 5 puta više novca iz EU fondova nego prethodna gradska vlast. Ne 2 puta, ne 3 puta, nego 5 puta više. Samo prošle godine su povukli 150 milijuna eura, a oni su 2019. godine, im je bila rekordna godina, tada povukli 30 milijuna eura u cijelom Zagrebu. Znači, toliko o njihovim sposobnostima, toliko o našim sposobnostima. To je što se tiče ove opće slike. Znači, grad Zagreb nikada u povijesti nije povlačio toliko novca iz EU fonda uz ovih zadnjih 15-20 godina koliko je mogao povlačiti. Znači, još jedno, 5 puta više nego prethodna gradska vlast.